jest ti potpišu ugovor da mu gada, a džet je se vlasnik gradskog vijeća. Pa nije u redu jer gledamo na televiziju, na dnevniku šta se dešava, krađe, ubistva. A toga nije bilo tako prošljeno kad... Situacija je užasna, treba se rješavati to što prije. Nije drago što su tu, mislim i oni su ljudi, ali imaju dobri, imaju loši. No on treba to rješavati što prije, za dobrobit nas sviju i eto. Ja nikad izađem čovog vrata do sada. Pazite, on prolazi, ali ti znaš kud to ide, ni šta to biva.